Granični prelaz Ašot-Halom Bački Vinogradi spojit će dve regije Mađarske i Srbije nakon 15 godina od kada se javila potreba za njim. Preko 125 naselja sa oko 600.000 stanovnika sa obe strane granice sada će brže i lakše ostvarivati društvene i ekonomske veze koje su u prvi plan istakli zvaničnici dve zemlje prisutni na otvaranju prelaza. Put do Subotice je na ovaj način građanima ovog dela Mađarske skraćen sa 40 na 8 kilometara, čime je, po rečima mađarskih zvaničnika, na pozitivan način nepovratno izmenjen život stanovništva. Ekonomski značaj će biti ogroman, jer se u ovom graničnom pojasu nalazi preko 1000 malih i srednjih preduzeća željnih lakšeg pristupa tržištu. Novi granični prelaz će raditi od 7 do 19 časova. Državni sekretar za spoljnu trgovinu i investicije u vladi Mađarske, Peter Sijarto, je istakao dobru saradnju sa srpskim kolegama i veliki spoljno-politički značaj ovih inicijativa uz intenzivnu podršku Mađarske Srbiji na putu ka Evropskoj uniji. Okay, such kind of a new investment and such kind of an opening of a border crossing point always has a positive impact. Ovakva investicija, otvaranje graničnog prelaza, uvek ima pozitivan uticaj na ekonomske i društvene odnose. Neracionalno je putovati 30 do 40 kilometara u mesto koje je udaljeno svega 8 kilometara od vas. Što se ekonomske strane tiče, u ovoj regiji živi 600.000 ljudi. Postoji više od 1000 malih i srednjih preduzeća i za njih će sada postojati veće tržište. Oni mogu brže stići u mesta gde mogu prodavati svoju robu i usluge, tako da će to voditi i većem zapošljavanju. Sada imamo 6 drumskih graničnih prelaza kao i dva rečna na 174 km granice. To iznosi prosečno 22 km između graničnih prelaza, što je daleko ispod evropskog nivoa. Imamo dogovor sa gospodinom Kneževićem da sledeće godine otvorimo dva drumska prelaza, obnavljanje starog između Roske i Horgoša, kao i potpuno novi prelaz između Bač Sent Đerđa i Rastine. Ministar Goran Knežević smatra da je mešovita komisija dve zemlje brzo i efikasno završila ovaj posao i da zahvaljujući zajedničkim interesima možemo očekivati samo intenzivniju saradnju. Očekuje se da u ovoj godini trgovinska razmena sa Mađarskom premaši sadašnjih 900 miliona evra. Ja mislim da ćemo u narednom periodu ostvariti da međusobna saradnja između Mađarske i Srbije pređe milijardu evra, što je naš cilj za 2013. godinu. On će u velikoj meri pomoći da se naša bilateralna saradnja u narednom periodu mnogo poveća. Mađarska je jedan od najznačajnijih trgovinskih partnera Srbiji. Mi ostvarujemo godišnje, očekujemo u ovoj godini 2013. da ostvarimo negde oko milijardu evra međusobne saradnje, što je izuzetan podatak. Sa druge strane, ovo jeste i kapija Evrope za Srbiju. Očekujemo da će proširenjem praktično ovog koridora omogući će se bolji kvalitetni promet i robe i pre svega tranzit putnika i da će to biti pre svega u ekonomskom interesu i građana Mađarske i građana Srbije.